Ukupno ostvareni prihodi, primanja i preneta neutrošena sredstva iz ranijih godina u periodu od 1. januara do 30. septembra 2018. godine iznose 2.742.039,42 dinara ili 64% u odnosu na godišnji plan. Grupe prihoda ostvarane su u sledećim iznosima. Porez na dohodak, dobit i kapitalne dobitke ostvarene sa 71,7% ili u nominalnom iznosu preko milijardu dinara. Unutrašnju strukturu ovih prihoda čine porezi na zarade sa najvećim procentom učešća i ostvarenjem sa 71,8%, kao i porez na prihod od samostalne delatnosti sa ostvarenjem od 65,6%. Značajan procenat u izvršenju ostvaren je porez na druge prihode, on je ostvaren sa 78,9% u odnosu na godišnji plan. Ova grupa prihoda zadovoljavajuće se ostvaruje u pomenutom periodu. Grupa prihoda poreza na imovinu ostvarena je sa 65%, porez na imovinu od fizičkih lica ostvaren je sa 62,3%, a porez na imovinu od pravnih lica za 70,8%. Ova grupa prihoda predstavlja kombinaciju ustupljenih izvornih prihoda, gde se znatno veće ostvarenje, naročito izvornih prihoda, očekuje u poslednjem kvartalu tekuće godine. Grupa prihodi porez na dobra i usluge ostvarena je 65,3%. Najveće učešće u ovoj grupi prihoda ima komunalna taksa na vozila sa ostvarenjem 82,3%. Ova grupa prihoda ima konstantno ostvarenje tokom čitave godine. Naplata firmarine ostvarena je sa 72,9%. Godišnje zaduženje na osnovu komunalne takse za firmu u toku 2018. godine iznosi 37 miliona dinara, a ostvarena naplata iznad ovog iznosa je naplata potraživanja koja se desila iz ranijih godina. Grupa prihoda transferi od drugih nivoa vlasti ostvarena je sa 56,1%, nenamenski transferi sa 53,9%, dok su tekući namenski transferi ostvareni sa 139,6% ili 29 miliona više u odnosu na ukupan plan. Ovako visok procenat ostvarenja rezultat je naše aktivnosti i komunikacije sa ministarstvima i vladom Republike Srbije i preko konkursa koji se raspisuju preko ministarstva uspeli smo da dođemo od tog novca. Obezbedili smo značajna sredstva za grad Leskovac, kako u oblasti infrastrukture, oblasti poljoprivrede, tako i u oblasti socijalne zaštite, kulture, brige o deci, porodici i sportu. Grupa prihoda, prihoda imovine ostvaren je sa 31,1%. Slabije ostvarenje ove grupe prihoda leži u malom ostvarenju prihoda koji ima najveće učešće u ovoj grupi, a to je doprinos za uređenje građevinskog zemljišta, čije se znatno veće ostvarenje očekuje do kraja tekuće godine. Prihodi od prodaje dobara i usluga ostvareni su sa 50,8% odnosu na plan. Nominalno najviše realizovana vrednost u okviru navedene grupe, prihodi su kada je u pitanju prihod od davanja u zakup nepokretnosti u gradskoj svojini sa 30,9 miliona dinara. Prihod od dobrovoljnih transfera od fizičkih i pravnih lica premašuje plan i ostvaren sa 125%, od čega je kompanija POR Wener Weber uplatila donaciju od 26,5 miliona dinara. Mešoviti neodređeni prihodi ostvareni su sa 94%, značajno učešće ima prihod od dobiti javnih preduzeća. Upoređujući ostvarene prihoda u devetomesečnom periodu prošle i ove godine, dolazimo do sledećih zaključaka. Porez na zarade ostvarene za 52 miliona više u odnosu na prošlu godinu, kao direktna posljedica novih zapošljavanja i rasta plata. Ovaj rezultat bio je veći od 1.1.2018. godine, neoporeziv iznos nije zakonito podignut, da nije podignut sa 11.790 dinara na 15.000 dinara. Kada sa istim parametrima upredimo periode, koji dolaze se do zaključka da je u poređujući periode ostvarena zarada i profit od poreza na zarade za negde oko 120 miliona dinara. Na kraju krajeva, posle konsolidovanja centralne nivoa vlasti, krenuli se pomoći prema lokalnim samoupravama. Država je povećanjem neoporezivog iznosa na 15.000 dinara dala još jedan u nizu posticaja razvoja privrede i olakšica radu poslodavca. Zato Srbija i napreduje na Doing Business listi, privlači sve više stranih investitora, smanjuje javni dug, beleži sve veći rast BDP-a i povećanje zaposlenosti. Srbija je država gde se sada izdaje građevinska dozvola za kraće od mesec dana. Takvi pozitivni trendovi na državnom nivou reflektuje se i na sam naš grad, a to su
Prihodi od poreza na samostalnu delatnost povećana upoređujući ova dva perioda za 7,5 miliona dinara kao direktna posledica registrovanje novih firmi, novih kompanija. U izvorne prihode je beleži trend rasta i to takođe u ovom periodu. Porez na imovinu za 5 miliona dinara ili 4% odnosno prethodnu godinu. Porez na imovinu pravnih lica za 5,5 miliona ili 5% odnosno prošlu godinu. Ovaj podatak ohrabruje, govori da pravna lica koja su kod nas registrovana šire svoje kapacitete, registruju nove firme, a samim tim imaju i veći promet. Porez na nasljeđe i poklon sa prošlogodišnjih od 4,5 miliona na ovogodišnji, pričamo znači o devetomesečnom izveštaju, do 9,2 miliona, to je skoro 100% povećanje, govori o aktivnosti i prometu nekretnina u našem gradu, a sve kao posljedica rasta privrednih aktivnosti, ali i životnog standarda. Pardon. Boravišna taksa beleži povećanje za 50% posmatrajući ova dva perioda. Grad Leskovac dosta finansijskih sredstva ulaže u promociji i razvoju turizma. To ulaganje brendiralo je Leskovac kao grad turističkih manifestacija, karneval i roštiljada. Leskovac ima problem smeštenih kapaciteta, ali ovaj podatak počinje i tu da se menja jer je rast boravišne takse negde za 50% veći, što treba da bude signal privatnim investitorima da svoja novčana sredstva ulažu u smeštene kapacitete kao sigurnu luku za kapital koju su stekli. Tekući namenski transferi ostvaraju se za oko 110 miliona, što je 4,5 puta više nego prošle godine. To je direktna posljedica veće aktivnosti lokalnih institucija da se iz alternativnih izvora obezbede sredstva za realizaciju raznih projekata. Grad Leskovac je ostvario u ovoj godini 27,5 miliona dinara iz dobrovoljnih transfera i pokazao da dobrom komunikacijom i odnosom mogu i tekako da se značajna sredstva obezbede za budžet grada. Javno preduzeće iz godine u godine beleže bolje poslovne rezultate, to se na kraju krajeva vidi sve većih sredstava koja javna preduzeća uplaćuju svom osnivaču, odnosno gradu. Gledajući ostvarenje prihoda u poredbenim periodima između godine prošle i sadašnje, pokazuju da imamo sve veće finansijske kapacitete, da imamo stabilne i sigurne izvore prihoda, ali iskreno rečeno to je daleko od optimalnih prihodnih kapaciteta i to posebno u delu prihoda na osnovu poreza na imovinu i poreza od prodaje zemljišta. Rashodi. Rashodi u devetomesečnom periodu izvršeni su 2.712.292.260 dinara ili 63,3% u odnosu na planiran godišnji plan. Za prvi 9 meseci iz tabele se vidi da prema ekonomskoj klasifikaciji kategorija 41, rashodi za zaposlene izvršena je sa 76,4%. Iz gradskog budžeta su isplaćena sva zaostale zarade svim direktnim i indirektnim korisnicima gradskog budžeta. Uredno se servisiraju sve obaveze prema svim upošljenicima. Kategorija 42, korišćenje roba i usluga, izvršena je sa 52,6%. Uredno se servisiraju sve obaveze na osnovu stalnih troškova, usluga po ugovoru, specijalizovanih usluga, tekućih popravki i održavanja, kao i za nabavku materijala, sve u cilju nesmetanog funkcionisanja lokalne samouprave. Sve pomenute obaveze izmiruju se u skladu sa propisima koje regulišu rokove plaćanja u Centralnom registru faktura CRF. Kategorija 45. Subvencije beleže ostvarenje od 77,5% za devetomesečni period i predstavlja redovno izvršenje rashoda prema programima korišćenja subvencija javnih i javno-komunalnih preduzeća za tekuće i kapitalne rashode. Takođe, subvencije poljoprivrednim proizvođačima isplatit ćemo tokom decembra tekuće godine, odnosno do kraja godine. Kategorija 46, dotacije i transferi, izvršena je sa 66,4%, što je najvećim delom predstavlja redovno servisiranje i izvršenje obaveza za osnovno i srednje obrazovanje, kao i za oblast socijalne zaštite. U okviru kategorije 47, socijalna zaštita redovno se finansiraju naknade za novorođenu decu, jednokratne pomoći, vantelesne oplodnje, troškovi prevoza pratiocima deci sa posebnim potrebama. Klasifikacija 48, ostali rashod izvršenje je 149,9% i u ovom periodu prinude naplate sa izvršenjem od 227 miliona, više struko su nadmašile iznos naših planiranih sredstava. Razlozi su brojni, nezadovoljstvo vlasnika kojima je izvršena eksproprijacija, zemljišta procenom poreske uprave, više struko uvećanje putem sudskih postupaka, tužbe na osnovu EDAPAS-a,
povređivanjem na gradskoj imovini, tužba roditelja za naknadu štete za više naplaćene cene usluga za smeštaj dece u vrtiću i nasleđene obaveze na osnovu sudskih postupka kad je u pitanju javno preduzeće Direkcija za urbanizam i izgradnju. Treba napomenuti, dok je u pomenute grupe rashoda, redovno su se izvršavale obaveze prema udruženjima iz oblasti kulture, socijale, sporta, a sve na osnovu sprovedenih javnih konkursa. Sredstva korisnicima na osnovu konkursa su prenošene u tranšama nakon pravdanja prethodno prenetih sredstava. Klasifikacija 51, osnovna sredstva su izvršena sa 26,2%. Konto 511, zgrade i građevinski objekti, sadrže sve obaveze na osnovu sklopljenih ugovora za investicije, ali ne samo iz tekuće godine, nego iz ranijih godina. Postoje višegodišnji ugovori gde moraju sredstva da se rezervišu, kao i sredstva rezervisana za učešće na mnogim projektima gde smo takođe kao lokalna samouprava hiperaktivni. Otplata glavnice i kamate na osnovu uzetih i dospelih kredita izmiruju se po utvrđenom planu otplate, s tim što smo od jula meseca izmirili i poslednju ratu kredita za kapitalne investicije, kredit koji je podignut 2011. godine. Pošto značajno učešće u budžetu grada zauzima oblast društvene delatnosti, osvrnut ćemo se na izvršenje rashoda iz domene njihove nadležnosti. Za kulturu izvršenje je 249.336.000 dinara ili 69,6% u odnosu na njihov plan, za predškolsku ustanovu preko 187.000.000 dinara, osnovno obrazovanje uloženo preko 131.000.000 dinara, a za srednje obrazovanje 82.565.000 dinara. Za oblast sporta 135.000.000 dinara, a za socijalnu zaštitu 89.360.000 dinara. Sagledavajući izveštajni devetomesečni period, možemo vidjeti da ostvarenje prihoda, primanja i prenetih sredstava iz prethodne godine omogućilo nesmetano izvršenje rashoda i izdataka za funkcionisanje lokalne samouprave. Hvala lepo.